Svakodnevno se u Budvi obavi između 80 i 120 pregleda onih koji sumnjaju da su zaraženi koronavirusom. Trenutno je 749 aktivnih slučajeva u tom gradu. Situaciju usložnjava veliki broj ljudi tokom ljetnje turističke sezone, pa se virus brže prenosi. Doktor Marko Mitrović kaže da su u skladu sa okolnostima dobili pomoć u vidu dodatnog osoblja, pa je situacija pod kontrolom. Dobili pomoć u vidu ljudstva iz Instituta za javno zdravlje. Svakodnevno su nam tu i dva specijalista epidemiologa i srednji kadar također. Imamo i pomoć od Ministarstva zdravlja u vidu dva ljekara koja su došla u pomoć. Jedan ljekar radi na opštoj medicini, drugi u COVID ambulanti. COVID ambulanta koja je prije radila kao jedna premještena je u prostorije Crvenog krsta, kaže Mitrović, tako da su sada aktivne dvije ambulante i građanima dostupna po dva ljekara u obje smjene, pa su samim tim i manje gužve i čekanja. Daju svi svoj maksimum i više od toga. Sve je pod kontrolom, svi rade, svi smo na svojim mjestima. Preko 7000 građana Budve primilo je obje doze vakcine. Odnedavno u Domu zdravlja u Budvi moguće je dobiti i Pfizer vakcinu. Posljednjih dana je otpočeta i vakcinacija vakcinom Pfizer, za koju je potrebno da se svi zainteresovani građani jave u prostorima Doma zdravlja na infopult, tako da postoji ta lista i budu blagovremeno pozvani dan, dva prije za vakcinisanje. U posljednje vrijeme primjetna je dominantna vakcinacija mladih starosne dobi između 20 i 30 godina. U okviru ove starosne granice je i najveći broj onih kod kojih se sumnja da imaju COVID. Sada ono što je karakteristično uglavnom jeste da se u posljednje vrijeme javljaju mladi koji su iza vakcinisanja i koji su suspektni na COVID, koji se pregledaju u COVID ambulantama. To je dominantno ta starosna granica između 20 i 30 godina. Oni su uglavnom i sa lakšim kliničkim slikama. Svi ozbiljniji slučajevi pacijenata kojima treba hospitalizacija iz Budve se šalju u opštu bolnicu Bar.